Poštovani gledalci, pomaže Bog i dobroveče. Vi ste na kanalu Srbija direktno, moje ime je Nada Gladović i gledate emisiju Vesti dana. Na Trgu Slavija u Beogradu danas je bilo napeto tokom studentske akcije uoči najavljenog velikog skupa 23. maja. Studenti više fakulteta Beogradskog univerziteta organizovali su akciju štampanja majice i materijala sa porukom Studenti pobeđuju, dok su istovremeno pristalice Srpske napredne stranke postavile svoje štandove, banere i ozvučenje sa porukom Srbija pobeđuje. Kako su naveli studenti u blokadi na Slaviji, je u jednom trenutku došlo do provokacije i verbalnih tenzija. Pojedini studenti tvrdili su da su im dobacivane uvrede, dok su na društvenim mrežama uputili poziv građanima da dođu i podrže akciju. Istovremeno na terenu je bio prisutan veliki broj policajaca, uključujući i pripadnike interventne jedinice i policiju u opremi za razbijanje demonstracije. Tokom popodneva studenti su razvukli veliki transparent Slavija 23. maj, najavljujući veliki protest zakazan za narednu subotu, a prema navodima organizatora na skup su pozvani studenti i građani iz cele Srbije. U večernjim satima pristalice SNS-a počele su da uklanjaju štandove i transparente, nakon čega su studenti nastavili svoju akciju, a deo okupljenih građana pozdravio je takav razvoj događaja uz povike podrške i sirene automobila. Pojedini mediji objavili su i da je predsjednik Srbije pozvao pristalice vladajuće stranke da se povuku sa Slavije. Podsjetimo, studenti u blokadi najavili su veliki protest na Slaviji 23. maja uz poruku "Ovo je grad u kome nema razloga da 23. maja budeš sam u njemu". Građanska udruženja Lekari i roditelji za nauku i etiku, Pokret Živim za Srbiju, Građanska inicijativa Nova i Pravo na izbor pokrenuli su peticiju za pravo na slobodan i informisan izbor kada su u pitanju medicinski tretmani i vakcinacije. Organizatori poručuju da peticiju podržavaju građani, roditelji, lekari, zdravstveni radnici, profesori, studenti, bake i deke, kao i svi koji smatraju da odluke o zdravlju moraju biti donete uz potpune informacije i pravo izbora. U centru zahteva nalazi se protivljenje uvođenju HPV vakcine u kalendar obavezne vakcinacije, kao i zahtev da se otvori široka javna, naučna i parlamentarna rasprava o vakcinama, medicinskoj etici i pravu građana da samostalno odlučuju o svom zdravlju i zdravlju svoje dece. Pokretači peticije ističu da se pozivaju na Ustav Republike Srbije koji garantuje pravo na fizički i psihički integritet, dostojanstvo ličnosti i informisano donošenje odluka, ali i na osnovne principe medicinske etike, uključujući pravo pacijenata na potpune informacije i slobodan izbor medicinskog tretmana. U okviru inicijative traži se i preispitivanje modela obavezne vakcinacije, veća transparentnost u donošenju odluka u oblasti javnog zdravlja, kao i uključivanje različitih stručnih mišljenja i predstavnika javnosti. Poverenje u zdravstveni sistem ne gradi se pritiscima i kaznama, već istinom, razgovorom, medicinskom etikom i poštovanjem prava građana, navode organizatori. Građani su pozvani da svojim potpisom podrže peticiju, a najavljeno je i okupljanje 6. juna u 17 časova ispred predsjedništva Srbije. Kako poručuju inicijatori, pravo na izbor je pravo na dostojanstvo. Gde postoji rizik, mora postojati i pravo na izbor. Link do peticije nalazi se u opisu ovog videa. Na kanalu Uz svoj narod Telegram kanal, uz komentar "Bože oprosti, neće stati do e-rađenja", objavljen je ovaj isečak iz novina gde ministarka Paunović kaže uskoro o mogućnosti e-venčanja. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Snežana Paunović najavila je danas da će ministarstvo nastaviti da radi na modernizaciji sistema, unapređenju usluga i digitalizaciji procedura, ali da tehnološki napredak nikada ne sme da zameni ljudski pristup i poverenje koje građani imaju u matičare. Na istom Telegram kanalu stoji da je direktor policije Dragan Vasiljević izjavio za televiziju Prva da su u potragu za telom AN uključeni i pripadnici Vojske Srbije, kao i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice žandarmerije i UKP-a, koji trenutno pretražuju jezero u okolini Beograda i okolinu jezera. Kako je krenulo,
Do kraja nedelje će se uključiti i NATO snage u potragu. Inače, Veselin Milić je odlikovan od strane Aleksandra Vučića zlatnom medaljom za hrabrost. Od medalje i heroja do smene u prvoj reakciji do ne postoje osnovi sumnje da je Veselin Milić izvršio ubistvo, već da je samo učestvovao u prikrivanju dela. Teško da najbolji student prava svih vremena ne zna da je za saučesnike po kaznenom zakonu propisana jednaka kazna kao i za izvršioce. Tu se ne zna ko koga drži za, reklo bi se. Saga Gomora Srbije se nastavlja. Najnovija dešavanja saznaćemo u sledećoj epizodi, piše kanal Uz svoj narod. Dame i gospodo, zlatnom medaljom za hrabrost Miloš Obilić za ispoljenu izvanrednu hrabrost i delo ličnog herojstva odlikovani su pukovnik policije Veselin Milić, pomoćnik direktora policije za unapređenje, organizaciju i funkcionisanje direkcije policije i načelnik policijske uprave za grad Beograd. Poštujući etiku i kodeks policijskih službenika, Ministarstvo unutrašnjih poslova ima 99% čestitih, odgovornih i poštenih policijskih službenika. Ovo što je uradio kapetan, čije ime ne želim ni da izgovorim, je sramota koju nikada više Ministarstvo unutrašnjih poslova neće dozvoliti i svi oni koji su saradnici bilo kakvih kriminalaca, neorganizovanih kriminalnih grupa je nešto što će se sankcionisati u ovoj normalnoj, modernoj, zdravoj državi koja zna šta je demokratija, ali isto tako zna da izdajnicima nikada neće biti mesto među nama i da će proći mnogo odgovornije i mnogo teže. A kriminalcima poručujem da saradnici i njihovi informatori će proći isto kao oni. Jer ako je neko u stanju da počini najteže krivično delo i da kada izvrši najteže krivično delo, mrtav hladan sedne i popije piće, a pri tome smo mi kao država uložili u njega, ti nema šta da tražiš u policiji. Na snimku koji gledate vide se đaci u vandalizaciji ulaza u bloku 28. Ovaj video prilog preuzet je sa Viber grupe podrška studentima koja sada već broji 69.736 članova, što je svrstava svakako među jednu od najbrojnijih Viber zajednica u Srbiji. FTN se budi profil na mreži X, objavili su u njihovom duhu jedan šaljiv komentar. Ovako kažu, obaveštavamo zabrinutu javnost da je došlo do zvanične podele u studentskom pokretu. Ponovo nastaloj podeli prva grupa će se kretati iz pravca autokomande, druga iz pravca Pravnog, treća iz Zemuna, a četvrta sa Trga Republike. Ti i ja, Slavija, 23. maj. Vidimo se. Povodom hajke koju je protiv doktora Dejana Mirovića poveo režim Aleksandra Vučića i firma Starting, oglasio se i ovaj profesor Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Godinu i po dana nakon podnošenja tužbe od strane firme Starting, danas sam je konačno dobio na uvid. Navodno, MUP i Prvi osnovni sud su me toliko dugo tražili na pogrešnoj adresi. Suđenje je svejedno otpočelo bez mog prisustva u aprilu 2026. godine. Firma Starting, koja je izvodila radove na nadstrešnici u Novom Sadu 2024. godine, u kojoj je na najstrašniji način masakrirano 16 ljudi, goni me krivično na osnovu člana 239 krivičnog zakona, odnosno tvrdi da sam ja narušio njen navodni ugled i kreditnu sposobnost. To sam navodno uradio izjavom datom na KTV u februaru 2025. godine, odnosno pitanjem da li iza te firme stoje braća Vučić ili dovitljiva vlasnica frizerskog salona. Starting tvrdi da sam ih na taj način zlonamerno povezao sa najvišim državnim i političkim rukovodstvom zemlje, stvarajući navodno lažnu sliku da su privilegovani. Neobično mi je drago da Starting u najviše državno i političko rukovodstvo zemlje uključuje i Andreja Vučića,
čime potvrđuje moje pretpostavke o njegovom bogatstvu i uticaju. Veoma se radujem predstojećem suđenju u julu i obećavam Startingu i naravno onima koji stoje iza njih da ću im se čuvenim advokatom Ninićem prirediti niz pravnih i logičkih iznenađenja, poručio je profesor dr. Dejan Mirović. Više javno tužilaštvo u Beogradu pokrenulo je finansijsku istragu protiv osumnjičenog Saše Vukovića Bosketa, koji je uhapšen zbog sumnje da je pucao u Aleksandra Nešovića Baju u restoranu na Senjaku, a kako je saopšteno, proverava se da li u njegovim poslovima i imovini postoje elementi krivičnog dela pranja novca. Tužilaštvo je, pozivajući se na zakon o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela, naložilo detaljnu proveru imovine Saše Vukovića, članova njegove porodice i sa njima povezanih osoba. Od Poreske uprave, Republičkog geodetskog zavoda, Agencije za privredne registre, Narodne banke Srbije i Uprave carine zatraženi su podaci o njihovim prihodima, nekretninama, vozilima, računima i eventualnom vlasništvu u firmama. Kako se navodi, posebno se proverava svaka nekretnina koja se vodi na osumnjičenog, članove njegove porodice ili povezana pravna lica, kako bi utvrdili kako je ta imovina stečena, po kom osnovu i kojim novcem je plaćena. Predmet provere biće i način isplate kupoprodajnih cena, odnosno da li su osumnjičeni i njemu bliske osobe u trenutku kupovine imali legalne prihode koji bi mogli da opravdaju sticanje takve imovine. Prema zvaničnim podacima Republičkog geodetskog zavoda, Saša Vuković na svoje ime posjeduje više građevinskih parcela i objekata na teritoriji grada. Kako se navodi u evidenciji katastra, Vuković je vlasnik 2 građevinska zemljišta na Čukarici, na Obrenovačkom drumu, jedne parcele površine 91 kvadratni metar, kao i druge od 90 kvadrata. Takođe, vlasnik je i građevinskog zemljišta u Trgovačkoj ulici od 1283 kvadrata. Na njegovo ime vodi se i građevinsko zemljište od 2194 kvadrata, takođe u ulici Ilije Đuričića. Vuković, prema podacima iz katastra, vlasnik je i poslovne zgrade u Trgovačkoj ulici. Takođe, Saša Vuković je vlasnik i porodične zgrade u Drvarskoj ulici. Reč je o parceli na kojoj se nalazi objekat sa 2 stana. Prema zvaničnim podacima, stavljena je hipoteka na ove objekte u Drvarskoj ulici zbog kredita od 1.000.000 evra koje je uzeo. Kao njegova adresa u katastru nepokretnosti pominje se i vila u Drvarskoj ulici, ali na drugom broju. Reč je o kući koja se vodi na Milu Vuković. Saša Vuković zvani Boske je vlasnik i firme. On je vlasnik firme Masad Properties u kojoj udeo ima i Nešovićev sin Stefan. Ta firma u svom vlasništvu ima 2 placa na Novom Beogradu u bulevaru Heroja sa Košara koja su, sudeći prema dostupnim podacima, plaćena 3.000.000 evra, pisao je portal Nova. Vuković je sa udelom od 25% suvlasnik firme Masad Properties, a u njoj 50% vlasništva ima Nešović. Zvanično u APR-u piše da je delatnost te firme konsultantske aktivnosti u vezi sa poslovanjem i ostalim upravljanjima. I njegova supruga Danka Vuković je vlasnica firme Centar Star d.o.o. Beograd, koja se bavi održavanjem i popravkom motornih vozila. Podsjetimo, Saša Vuković je jedan od 10 uhapšenih zbog slučaja nestanka i ubistva Aleksandra Nešovića Baje. Nešoviću se trag izgubio 12. maja nakon sastanka u restoranu 27 na Senjaku. Sumnje se da je kobne večeri došlo do svađe između njega i Vukovića, nakon čega je Vuković navodno pucao u njega. U okviru istrage uhapšen je sada bivši načelnik beogradske policije Veselin Milić, koji se tereti za neprijavljivanje krivičnog dela i pomoć učiniocu nakon izvršenog krivičnog dela. Sem Milića i Vukovića, uhapšeni su Mario S., Petko P., Savo S., Boban M., Nenad L., Danka Vuković, Vuk Š. i Dejan S. Nova S je ranije otkrila detalje naredbe o sprovođenju istrage. Prema navodima iz istrage, pokušaj ubistva Aleksandra Nešovića dogodio se 12. maja 2026. godine između 23 časa i ponoći u restoranu 27 u Istarskoj ulici na Senjaku. Više javno tužilaštvo u Beogradu sumnja da su Saša Vuković i Mario S. zajedno sa Veselinom Milićem unapred isplanirali da namame Nešovića na ovaj sastanak pod izgovorom da žele da razreše ranije sukobe. Prema sumnjama tužilaštva, bivši načelnik policijske uprave Beograd Veselin Milić
je navodno kobnog dana telefonom pozvao Nešovića i predložio mu da dođe u restoran, uz sugestije da ne vodi obezbeđenje sa sobom. Nešović je isprva po dolasku ispred lokala, kada je primetio vozila koja koriste osumnjičeni, odlučio da ode i o tome obavesti prijatelja Vladimira R. Međutim, nakon njegovog poziva Saše Vukovića, sa kojim je od ranije bio u sukobu, vratio se u restoran 10 minuta kasnije i seo za sto sa Vukovićem, Marijom S. i Milićem, navodi se u naredbi o sprovođenju istrage. Prema navodima kako sumnja tužilaštvo, posle kraće rasprave, Vuković je izvadio pištolj marke NH kalibra 9 mm i ispalio više hitaca ka Nešoviću, dovodeći u opasnost i ostale goste restorana. Pomenuti pištolj prema naredbi navodno je donela osumnjičena Danka V, koja ga je neovlašćeno nosila, a potom predala Mariju S, koji ga je dalje prosledio Saši Vukoviću po dolasku u restoran.